Novi kružni tok, kako je ranije saopšteno iz gradske uprave Mostara, grad će koštati više od 360.000 maraka. U maju 2016. godine počeli su radovi na novom kružnom toku. Pored izgradnje kružnog toka, u sklopu radova radi se sanacija saobraćajnica te postavljanje kolektora. Prema projektu postojeće saobraćajnice u ulici dr. Ante Starčevića će se proširiti. Biće 4 vozne trake koje će se spajati sa ulicom Kneza Višeslava koja vodi prema Rudniku. Radovi su trebali biti završeni do početka ovog mjeseca, no međutim i dalje traju. Završen je dio gradnje na odvodima, a trenutno se radi na nasipu i ravnanju terena i samoj pripremi za asfalt. Postavljen je pločnik i ivičnjaci, a u toku je i postavljanje pločnika u Lidska ulici. Zbog izgradnje posječeno je nekoliko stabala, za što je odluku donio mostarski gradonačelnik 24. maja ove godine. Radove izvodi preduzeće Brina iz Gruda, a kraj završetka radova još uvijek nije poznat. Osim ovih radova, u Mostaru je u toku i rekonstrukcija trotoara u ulici Kralja Tomislava, a vrijednost projekta iznosi 160.000 maraka. Osim rekonstrukcije trotoara, projekat obuhvata sanaciju korijenovog sistema stabala. Korijenov sistem sadnica drvoreda u velikoj mjeri devastirao plohu trotoara, kao i rubove saobraćajnih traka. S druge strane, određeni vremenski period nije vršeno kresanje grana stabala, tako da su mnoge oštećene ili su višak, što utiče na sigurnost saobraćaja. U oba slučaja potrebno je intervenisati i rješavati problem u okviru rekonstrukcije ove gradske ulice. Zelena površina koja prati drvorede može se postići na način sjetve travne smjese, saopšteno je iz gradske uprave grada Mostara. Radovi su počeli 11. jula ove godine, a rok za završetak je 120 dana. Građani Mostara uređenje gradskih ulica smatraju izrazito značajnim i pohvalnim. Ovo je pohvalno što se radi. Je za malo radovi idu sporije, ali mislim da je ovo pohvalno u svakom slučaju. Jel? Samo je to da hoće malo brže ovo urad. Ipak je ovo grad. Ja živim na ovom dijelu grada, za mene je pohvalno. Samo je to žao mi je malo ovi stabala što sjeku. Trebalo bi bar za svako to stablo posaditi još jedno stablo, dva, tri. To je onako malo, ali ovo mislim da je super. Ovo je pohvalno što se radi, iskreno rečeno. Samo još da urade onaj park onda, da ono očisti. Grad Mostar objavio je kako će preko 6 miliona maraka izdvojiti za rekonstrukciju gradskih saobraćajnica. Objavljeno je da će se za rekonstrukciju ulice Blajburških žrtava izdvojiti 300.000 maraka. Za popločavanje rondoa i izgradnju ceste od Avenije do Pete osnovne bit će izdvojeno po 200.000 maraka. Novu cestu trebalo bi dobiti i naselje Zgoni, a najskuplji potez bit će rekonstrukcija Fejčeve ulice koja bi trebala koštati čak 3 miliona maraka. Upola manje koštat će izgradnja ceste u Sjevernom Logoru, dok je za projektovanje sjevernog izlaza iz grada planirano 80.000 maraka.